U Odjeljenju za privredu opštine Šamac smatraju da je prošla godina bila uspješnija od nekoliko prethodnih kada su u pitanju prihodi prikupljeni po osnovu vodnih naknada, podsjećajući da je riječ o obavezi regulisanoj zakonom o vodama i zakonom o budžetskom sistemu Republike Srpske. 70% tih sredstava uplaćuje se u republički, a 30% u opštinski budžet i ona se namjenski troše. Iskoristili smo sredstva za održavanje ovih crpnih stanica koje se koriste ovdje i one su locirane na području Šamca, odnosno jedna u sklopu preduzeća Vodovod i jedna pumpa je i za hrana produkta tamo u jednom dijelu opštine Šamac i one služe za regulaciju podzemnih voda, što je nama itekako potrebno s obzirom da imamo visoke nivoe podzemnih voda. Simić kaže da opština Šamac na osnovu sporazuma potpisanog sa Ministarstvom poljoprivrede Republike Srpske i preduzećem Vodovod ima obavezu iz vodnih naknada da obezbedi 55.000 maraka na godišnjem nivou za održavanje pumpnih stanica. Evo, mi smo ove godine ispoštovali 50.000. Ostatak se stavio utrošeno za plaćanje projektne dokumentacije u projektu cesta koji je provodio američki CRS, a to je izgradnja obalo utvrde i izgledne građevine nizvodno na rijeci Savi, nizvodno od mosta, i ta sredstva smo zajedno uplatili mi, opština Domaljevac, i opština Domaljevac ima obavezu vraćanja polovine tih sredstava. Plan je da se u tekućoj godini od naknada za izvađeni šljunak, pjesak i ostali materijal iz korita vodotokova obezbijedi prihod na nivou prošlogodišnjeg, čak i veći, što nije nerealno, s obzirom na to da se na ovom području nalazi nekoliko važnih preduzeća koja se bave uređenjem korita Bosne. Što nam je jako važno, s obzirom da imamo sad dosta uređeno i vodotokova, mislim na rijeku Gradašnici, imamo uređen kanal Gremnice, imamo uređene obale, upravo u fazi realizacije jednog velikog projekta na rijeci Bosni, uređenje izgradnje obale utvrde na potez, odnosno lokaciji Daulije, i tekako će nam dobro doći ova sredstva da im imalo sa svojim sredstvima učestvujemo u tim projektima. O utrošku sredstava prikupljenih po osnovu vodnih naknada za prošlu godinu, kao i sa planom za tekuću godinu, upoznata je Skupština opštine Šamac, koja redovno ova izvještaj usvaja na januarskom zasjedanju.